dragi moji kolega iz RIS-Huba, vi pratite naše emisije Ogirja TV. Moj ime je Stanković Ognjan, profesor Kustos muzej. Danas razgovaramo o tome šta je to okeanarijum, u pitanju je morž. Idemo! Sibir je jedan od najvećih prirodnih regiona Rusije koji zauzima veći deo Severne Azije, nalazi se od Urala na zapadu do Pacifičkih slivnih grebena na istoku, od obale Arktičkog okeana na severu do severnog dela Kazahstana i države granice sa Mongolijom i Kinom na jugu. Sibir obuhvata oblasti Altaj, Transbajkal i Krasnojarsk, Tjumensku, Kurgansku, Omsku, Novosibirsku, Tomsku, Kemerovsku i Irkutsku, oblasti Republike Burijatije, Tive, Hakasije, Altaj i Jakutije. Površina Sibira je oko 10 miliona kvadratnih kilometara, a njegova dužina je 7500 km od zapada ka istoku i 3500 km od severa do juga. Okeanarijum je morski zoološki vrt dizajniran da prikaže život u morskim sredinama, sastoji se od niza akvarijuma i bazena različitih veličina sa providnim zidovima ili podvodnim prozorima, kao i podvodnih tunela koji vam omogućavaju da posmatrate stanovnike. Okeanarijum sadrži morske sisare, ribe, kornjače, rakove, mekušce, korale, morske ptice i vodene biljke. Morž je sisar iz reda peronožaca, jedina vrsta u rodu i porodici istog imena. Morževi naseljavaju sva arktička mora i dolaze u 3 podvrste: Pacifik, Atlantik i Laptev. Postoji jedan moderna vrsta morža, Odobenus rosmarus lunaeus 1758, koje uključuje 3 podvrste. Atlantski morž. Atlantski morž je morski sisar, jedina živa vrsta iz porodice morževa i grupe peronožaca. Ove velike životinje prepoznatljive su po velikim i istaknutim kljovama. Atlantski morževi žive u arktičkim regionima, uključujući Barencovo more, i navedeni su u Crvenoj knjizi Rusije. Laptevski morž. To je podvrsta Pacifičkog mora nazvana po ruskom istraživaču Haritonu Laptevu. Živi u morima istočnog Sibira, uključujući Čukotsko more i Boforovo more. Laptevski morž se razlikuje od drugih podvrsta po manjoj veličini i svetlijoj boji kože. Pacifički morž. Pacifički morž je predstavnik reda peronožaca, porodice morževa. To je najveća podvrsta morža sa najdužim kljovama. Pacifička podvrsta je rasprostranjena u obalnim vodama mora Arktičkog okeana, kao što su Čukotsko more i severni deo Baringovog mora. Ukoliko se svidjelo ovaj video za naš 3 stvari o morževe vrste na naš YouTube kanalu koji ste vi pričali dovoljno, stavite like i pišite komentari, kliknite na zvončić i subscribe na kanalu, zapratite Facebook, Instagram, YouTube, TikTok i Twitter naš. A na sajtu ogirjatv.com ko želi da prijavi na web sajtu, link u opisu profil i vidimo se.